Turski stručnjaci proučavaju ruski analog finansijskom sistemu za plaćanje SWIFT, rekao je izvor u turskom bankarskom sektoru sa željom da ostane anoniman. Trenutno ga proučavamo. Koliko znamo, već postoje zemlje sa kojima Rusija obavlja finansijske transakcije koristeći ovaj sistem. To znači da ga je moguće primenjivati, rekao je on. Potrebna je detaljna analiza stručnjaka sa obe strane kako bi se izbjegle greške i stručnjaci rade na tome, dodao je. Strane banke od 1. januara odbijaju da prihvate transfere novca iz Rusije turskim izvoznicima. Problem je delimično povezan sa pritiskom SAD-a na Tursku u vezi sa sankcijama, dodao je izvor. Tursko ministarstvo trgovine radi na rešavanju tog problema. Moskva vodi dijalog sa Ankarom. Do pre nekoliko godina SWIFT je bio glavni sistem za obradu plaćanja. Preko njega su se odvijale skoro sve bankarske transakcije u svetu. Ali 2014. godine, kada je Zapad prvi put zapretio da će isključiti Moskvu iz sistema, velike zemlje su počele da stvaraju alternative. Rusija je pokrenula sopstveni sistem za prenos finansijskih sredstava, a Kina nudi sistem međubankarskog plaćanja CIPS. Indija također ima svoj sistem za transfere. Kako je sredinom januara rekla šef Centralne banke Rusije Elvira Nabulina, na ruski sistem se već priključilo 159 stranih entiteta iz 20 zemalja.